Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica za ponedeljak 27. jun. Moje ime je Svetlana Savić. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod obaveštavaju da će se danas primenjivati dnevne restrikcije vode i to u terminu od 9 do 14 časova, a razlog tome su radovi koje Elektromorava obavlja na crpnoj stanici. Noćne isključenje vode i dalje ostaju na snazi od 22 sata do 5 časova ujutru. Na današnjoj drugoj po redu sednici opštinskog veća ovog saziva lokalnog parlamenta u okviru dnevnog reda razmatra se 26 tačaka i tema za razmatranje u vezi sa funkcionisanjem javnih preduzeća, ustanova opštinske uprave i zahteva za dodelu novčane pomoći. Ova sednica je uvod u naredno skupštinsko zasedanje. Kako je saopšteno iz Policijske uprave Smedereva u cilju pripreme vozila za bezbednije učešće u saobraćaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda Srbije, od danas pa do 2. jula u terminu od 7 do 20 časova vršit će preventivno-bezbednostnu centralnu akciju pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Akcija će biti sprovedena i na teritoriji Podunavskog okruga. Osnovni cilj je da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila kako bi se uočene neispravnosti blagovremeno otklonile, a time ostvarili povoljni preduslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja. U osnovnoj školi Radomir Lazić u Azanji sutra 28. juna biće održana peta po redu manifestacija pod nazivom Ponos naše škole, koja za cilj ima prikazivanje najboljih učenika tokom protekle školske godine. Ideja je da se tom manifestacijom javno pohvale uspjesi učenika i da se na najbolji način završi školska godina i započne raspust. Đaci koji su imali zapažene rezultate u različitim oblastima biće nagrađeni i jednodnevnim izletom u Beograd, gde će obići Kalemegdan, Avalski toranj, Istorijski muzej Srbije i Dvorski kompleks Karađorđevića. Početak ove nedelje u Palanci rezervisan je za ljubitelje sedme umetnosti. Danas će u palanečkom bioskopu biti prikazana tri filma, i to u potrazi za Dori od 16.30, X-Men Apokalipsa 3D od 18.30 i Dan nezavisnosti Nova pretnja od 21 sat. I sporta. U prvoj utakmici drugog stepena baraža za popunu Podunavske okružne lige fudbaleri Železničara iz Kusatka pretrpili su ubedljiv poraz u Suvodolu. Domaća Crvena zvezda je savladala kusadački tim rezultatom 4:0. Revanš meč u Kusatku na programu je u sredu u 17.30. Pobednik baraža će igrati u Podunavskoj okružnoj ligi, dok će poraženi nastupati u opštinskom rangu takmičenja. I prognoza vremena, u Palanci sutra u prvom delu dana pretežno sunčeno, popodne mogući pljuskovi. Minimalna temperatura 18, maksimalna 26 stepeni. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnji. Prijetan dan.